javlja mi se iz Crne Trave da će u nedelju se održi UCI trka C1 za Kup Evrope i ujedno i balkanski šampionat za kategorije kadeta, juniora i seniora u muškoj i ženskoj konkurenciji. Trenutno naših takmičara ima ovdje 6, 3 juniorke, Jovana Radovanović, Emilija Đačan, Marija Tancik, mlađi kadet Miloš Živković i mlađa kadetkinja Anja Stojišić i ja kao pomoćnik selektora za ove mlađe kategorije. Obišli smo jučer stazu, došli smo dan dva ranije. Staza je veoma naporna, veoma tehnički zahtjevna, dugačka brda. Temperatura je na svu sreću ovdje dosta manja, negdje oko 25 do 27 stepeni, da je to nešto malo povoljnije nego proteklih trka gdje smo imali temperature preko 30, tako da se nadamo dobrom vremenu i u nedjelju. A što se tiče konkurencije, konkurencija nikad jača, evo tu su već i ekipe iz Izraela, dolazi čak dva autobusa iz Turske, iz Rumune, svih okolnih zemalja, tako da očekujemo veoma jaku konkurenciju u svim kategorijama. Nadamo se dobrim rezultatima kao i do sada, a pogotovo i nekoj medalja sa Balkanijade.